Poštovani gledalci, gledate Centralni dnevnik. Slijede najvažnije vijesti od kojih je posljednja, tragična, stigla sa Cetinja. Neimenovan je muškarac otvorio kod vladinog doma vatru na sugrađane. Prema prvim informacijama ima poginulih i ranjenih. Navodno je u pitanju porodični sukob. Premijer Abazović kaže da ima komunikaciju sa pobjednicima parlamentarnih izbora 2020. A u intervju za Novu M odgovara i na pitanje DF-a da li je nakon 19. avgusta moguća nova većina koju će činiti upravo ti politički subjekti. Ja nisam odgovarao na pitanje vezano za DF o tome da li može da se revitalizuje ona većina od 30. avgusta, što se mene tiče može. Željezarci i dalje na krovu upravne zgrade čekajući biznismena Davidovića i premijera Abazovića. Gradonačelnik Kovačević predlaže da ih kupi Elektroprivreda i najavljuje sastanak u vladi za ponedjeljak. Šta kažu Nikšićani? Grota, šta rade od njih? Sramota. Neke sramota i državu i ovi koji su to dopuštili da dođu do toga. Nakon brojnih požara u Crnoj Gori, Agencija za zaštitu životne sredine poručila da tamo gdje se ne obnovi biodiverzitet, neće davati saglasnost na procjene uticaja na životnu okolinu. Proces izdavanja dozvola u buduće trajeće najmanje 5 do 10 godina za sve projekte koji se planiraju na opožarenim površinama. S jutra povremeno kiša, pljuskovi i grmljavina, najviša dnevna temperatura 29 stepeni. Prava drama oko 16 sati dogodila se na Cetinju. Kod vladinog doma došlo je do pucnjave kada je još neimenovani muškarac otvorio vatru na sugrađane. Prema prvim informacijama ima poginulih i više ranjenih. Navodno je u pitanju porodični sukob. Zvanične potvrde događaja još nema, a na licu mjesta je naša Irena Radulović koja se javlja iz crnogorske prijestolnice. Irena, ovo su sasvim sigurno trenuci kada je najteže biti reporter. Ipak, kakva je trenutna situacija na Cetinju i imaš li podrobnih informacija o onome što se dogodilo? Tako je, Dimitrije. U pucnjavi koja se dogodila danas na Cetinju više osoba je povrijeđeno. Incident se dogodio oko 16 časova u blizini vladinog doma u samom centru grada. 34-godišnji Cetinjanin nakon kraće porodične svađe potegao je pištolj i pucao u više osoba koje su se nalazile kod vladinog doma. Policija odmah reagovala i pokušala da savlada napadača koji je odbijao da se preda i pucao u službenike policije. Policajci su zatim ispalili više hitaca u pravcu napadača koji je tom priliku ubijen. Mnogo različitih informacija stiže iz različitih izvora, ali ono što smo mogli čuti od građana Cetinje jeste da su se na mjesto dešavanja mogli čuti vrisci i da je vladala opšta pometnja, pa se pominju informacije da ima i više od 15 poginulih. U ovom javljanju toliko, Dimitrije. Naša ekipa ostaje u prijestolnici. I za odjavu samo da kažemo da ćemo u toku, odnosno do samog kraja dnevnika, još jednom uključiti koleginicu Radulović kako bi čuli najnovije informacije o današnjim dramatičnim zbivanjima na Cetinju. Teško je poslije ovakvih događaja preći na politiku, ali ranije danas, prije tragedije na Cetinju, intervju Novoj M dao je premijer Dritan Abazović. Kaže da je u stalnoj, neformalnoj komunikaciji sa pobjednicima izbora od avgusta 2020. te da nema ništa protiv da to bude nova parlamentarna većina nakon 19. avgusta. Upitan da li sebe i tada vidi na funkciji premijera ili pak nekog drugog, Abazović kaže da nema ništa protiv, ali da su funkcije prolazne. I dalje ne želi da govori o imenima, oni koji destabilizuju Crnu Goru, ali će 19. avgusta, kaže, iznijeti neke nove informacije. Jelena Ćorluka na samom početku pitala je premijera da li očekuje da njegove vladi narednog petka u parlamentu bude izglasano nepovjerenje. Pa nisam siguran kako da odgovorim na ovo pitanje. Inicijativa je pokrenuta nakon što je potpisan temeljni ugovor. I DPS je bio decidan da će oni poništiti temeljni ugovor ukoliko pronađu većinu u državnom parlamentu. Ja nisam siguran da u državnom parlamentu postoji većina poslanika koji žele da generišu mržnju u odnosu na vjernike Srpske pravoslavne crkve
Ja smatram jako važnim da se to pitanje zatvorilo. Zatvorilo se na jedan način, vidite i sami, bez ikakvih posljedica. I mislim da treba da gledamo unapred. Oni koji žele da gledaju nazad i koji žele da nas vraćaju na staro i na podjele i na svađe, morat će pronaći tu većinu. Vidjet ćemo, svi će se nekako identifikovati, ali u svakom slučaju 19. august dočekujemo u jednoj potpuno relaksiranoj atmosferi i što god bude bio ishod, nećemo odustati od onog krajnjeg cilja. Krajnji cilj je da se ova zemlja izbori sa korupcijom i organizovanim kriminalom i da ide snažnijim koracima prema Evropskoj uniji. Mnogi su sumnjičavi upravo da će biti dovoljno glasova za izglasavanje nepovjerenja ukoliko do toga ne dođe. Hoćete li podnijeti ostavku? Kao čin moralne odgovornosti, pošto nemate podršku u parlamentu. Ukoliko do toga ne dođe, a možda i prije toga, ponudit ćemo rekonstrukciju, samim tim nekim partijama i nekim pojedincima više neće biti mjesta mjesto u vladi Crne Gore. A oni koji budu željeli da rade na ovoj agendi koju sam pomenuo, da pomognu borbu protiv kriminala, da pomognu evropski put Crne Gore i ekonomski oporavak Crne Gore, otvorit će se nova perspektiva i nova vrata. To je ideja, ali ipak dajte da sačekamo 19. i da vidimo šta će biti. Dakle, ako nepovjerenje vladi ne bude izglasano, rekonstrukcija je sljedeća opcija. Ko bi mogao da čini tu vladu? Da li je to većina koja se pominje i ono što je DFI pitao od izbora 30. augusta 2020? Pa na upit, ja nisam odgovarao na pitanje vezano za DF o tome da li može da se revitalizuje ona većina od 30. augusta, što se mene tiče može. Zašto da ne? Pa mi želimo da napravimo i više se puta govori oko vlade koja je tehnička, koja treba da pripremi izbore. Dakle, i ovo je bila manjinska vlada, neko je podržavao, neko nije htio da je podrži. U svakom slučaju, mislim da zašto da nešto se mene lično tiče, ja sam spreman da vodim otvoreni dijalog sa svim političkim subjektima koji žele dobro Crnoj Gori. Ja sam siguran da svi subjekti žele dobro Crnoj Gori, izuzev par pojedinaca u Demokratskoj partiji socijalista i SDP-u koji ne žele dobro Crnoj Gori, nego žele zemlju da guraju destabilizaciju isključivo zbog svojih finansijskih biznis interesa. Kažete to tako sigurno, zašto da ne? Da li to znači da ste već imali neke razgovore možda sa pobjednicima tih izbora, dakle prije svega mislim na Demokratski front i Demokrate? Pa ja sam u permanentnoj komunikaciji koja je ovako neformalna i nismo otvarali teme oko detalja, ali jesam u komunikaciji sa svim kolegama, ja sam u komunikaciji s kolegama iz drugih i političkih opcija. Sa njima nisam imao kontakte, jesam na nekom nivou, ali nije to na nivou vrha njihove partije. Međutim, vi znate moju politiku koja je krajnje tolerantna, inkluzivna i otvorena prema svima. I to će se tako nastaviti nezavisno od dešavanja 19. augusta. Mi moramo da idemo putem da mirimo Crnu Goru. Putem atomizacije, nama koji nije interes da pomognemo neki kriminalni klan ili nešto drugo, ja mislim da i drugi žele istu stvar. Moramo da idemo putem pomirenja i inkluzivnosti, moramo fokus da stavimo na druge teme koje su važne, a ove teme koje su do sada tretirane i koje su završene više ne treba otvarati. Ja mislim da je to logika. Ako budemo imali takvu vladu koju će činiti pobjednici izbora 2020. vidite li sebe i kao njenog premijera ili možda, kao što se spekuliše u nekim krugovima, bi to mogao da bude i lider Demokrata Aleksa Bečić, koji se evo nedavno sreo i sa Miroslavom Lajčakom u Bratislavi, a znamo koliko je on bitan i njegovo mišljenje ovdje na ovim prostorima. Ništa nemam protiv. Dakle, sve funkcije su vrlo promenljive, govorimo u smislu individualnom i personalnom. Sve je vrlo promenljivo. Međutim, rekonstrukcija podrazumijeva da mi nećemo morati da tražimo novi mandat za nekoga. Ono što bi bila nova vlada bi podrazumijelo da tražimo novi mandat za nekoga. Nisam siguran da treba da napravimo uslugu Demokratskoj partiji socijalista i da predsjedniku DPS-a damo mogućnost da on bira kome će da da mandat. Ja mislim da URA nije spremna da učestvuje u tome. Ako neko želi aranžmane sa Demokratskom partijom socijalista nakon 19. to je isto stvar legitimna. Izjasnio. Ako bude došlo do 44. vlade, s obzirom da svakako nastavili u ovom sastavu ili u nekom drugom treba da vodimo ka vanrednim parlamentarnim izborima, mislim da je logičnije da DPS sa nekim od sadašnjih stranaka opozicije nađe zajednički jezik. Ne možemo se protiviti tome zato što je to nešto što je legitimno u politici, ali da li je to
u kontekstu zbog čega je pokrenuta inicijativa logično, po meni nije. Da li je to odnos u odnosu na jednu veliku grupaciju građana koji su očekivali da se ovo pitanje zatvori, a oni žele da ga ponište, nipodaštavaju i ponovo vrate, da li je to korektno prema njima, neka odluče oni koji budu bili spremni da podrže inicijativu Demokratske partije socijalista. Juče ste kazali da treba da požure oni koji žele politički da vas eliminišu jer se obruč oko njih steže. I kao glavni faktor u destabilizaciji Crne Gore označili ste ovaj portal M koji objavljuje transkripte Sky aplikacije i rekli da će se on, da će on nestati kada jedna osoba imenom i prezimenom bude privedena pravdi. Ko je ta osoba? Na one što sam mislio, to nije vrijeme da se opštim. Ja sam rekao da vrijeme pred nama će pokazati mnoge procese u Crnoj Gori. I ja se zbog toga osjećam vrlo relaksirano, svjestan da sam za svoju zemlju uradio prave stvari, da je sa 100 dana urađeno faktički čudo, da su donešene teške odluke. Očekujem da će jesen biti vrlo dinamična. Svakako nas čekaju lokalni izbori. Vjerovatno nas čekaju i parlamentarni izbori uskoro ili prije nove godine ili nakon nove godine, ali definitivno vjerujem da se Crna Gora ne može vratiti u staro i da onim ljudima koji možda danas i nije jasna pozicija premijera Crne Gore, da će svakim danom biti sve jasnije. Ne bi trošio riječi na taj portal. Kad bude bila sjednica 19. reći još neke pojedinosti i mislim da će to da bude interesantno. Jedna od tih teških odluka za dio crnogorske javnosti bilo je i potpisivanje temeljnog ugovora. Tada ste kazali da je to neophodno kako bismo imali kvalifikovanu većinu za izbor članova sudskog savjeta. Ta sjednica nas čeka prije izglasavanja nepovjerenja vladi. Očekujete li kvalifikovanu većinu za članove iz reda uglednih pravnika? Što se tiče poslanika crno na bijelo, mi ćemo podržati članove sudskog savjeta. Rekao sam i tvrdim to što sam rekao, da je to bio jedini način da idemo prema 54 ili eventualno 49 ili 80. Evo, sad ću vam objasniti. Ne možemo da dobijemo većinu ako nas neko gurne u nestabilnost. Momentom kada je DPS pokrenuo inicijativu za nepovjerenje vladi, sva ostala pitanja, nevažno da li su oni u top priority ili su neka nevažna pitanja, padaju u drugi plan. Tako da ugrožavanje evropskog puta je isključivo posljedica djelovanja Demokratske partije socijalista. Njihova odluka, koja je krajnje isfrustrirana zato što su oni bili za potpisivanje temeljnog ugovora, ali u oktobru, kada je bilo pred izbore, da ga montiraju pred izbore, da bi pravili veliku gungulu, je propala. Isto kao što je propala njihova priča da će to da izazove građanski rat i građanske sukobe. Evo sada neka javnost i vaši gledoci procijene je li bio u pravu premijer kad je rekao da to neće ništa da izazove ili su bili u pravu drugi ljudi kada su rekli da će to da izazove neki veliki problem. Dakle, to je to. Oni su povukli potez legitiman, na taj potez svakako imaju pravo, ali isto tako moraju da se suoče i sa posljedicama toga poteza. Kad je riječ o sudskom savjetu, mi ćemo za njega glasati. Kad je riječ o članovima Ustavnog suda, algoritam je prije toga od strane moje malenkosti dat svima, vrlo prihvatljiv algoritam kako možemo da dođemo do izbora tih članova. Njima je u tom trenutku to izgledalo nemoguće, međutim, guranjem ovakvih stvaranjem destabilizacije i konfuzije mi ne možemo da riješimo ova pitanja. I ostaje vrhovni državni tužilac. Što se tiče poslaničkog kluba partije koje ja pripadam i koalicije koje ja pripadam, mi smo spremni da za sva tri ova pitanja odmah postignemo dogovor i Crna Gora da dobije institucije sistema što je prije moguće. Poslanica Evropskog parlamenta iz redova zelenih Viola von Kramon ukazala je da će, kako je ocijenila, značajni rezultati premijera Abazovića i vlade u borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala biti potvrđeni glasanjem za članove sudskog savjeta u Crnogorskom parlamentu 16. augusta. Ona je pozvala poslanike da pokažu političku zrelost na sjednici 16. augusta pružanjem dvotrećinske većine za taj ključni kriterijum vladavine prava. Na Twitteru je napisala da će to biti presudan korak koji će odblokirati pregovore sa Evropskom unijom i približiti Crnu Goru Evropskoj uniji. U
nastavku idemo u Nikšić. Drama koja je počela sinoć nakon što su željezarci izašli na krov upravne zgrade i počeli štrajk glađu, nezadovoljni propalim pregovorima o prodaji fabrike, i dalje traje. Radnici su rezignirani što im se uprkos pozivima nije se obratili niti potencijalni kupac Miodrag Daka Davidović, niti premijer Dritan Abazović. Ipak nagovještaja rješenja ima, to je u intervju za Novu M najavio sam premijer Abazović. O čemu je riječ, prenijeće nam naša Milena Đuranović, koja se nalazi na licu mjesta. Milena, izvoli. Dimitrije, upravo tako. Sam premijer Dritan Abazović, ali i gradonačelnik Nikšića Marko Kovačević, koji je tri puta obilazio radnike željezare, najavili su sastanak u ponedjeljak zakazan za 8 sati koji će biti održan u zgradi vlade Crne Gore i na njemu će pored Kovačevića i Abazovića prisustvovati i predstavnici Elektroprivrede Crne Gore za koje je Kovačević predložio da kupe željezaru. Predlažem da u nastavku čujemo šta su poručili. Nema potrebe da bilo ko manipuliše radnicima. Sve što je odgovornost vlade Crne Gore u odnosu na ono što su zahtjevi gospodina Davidovića su ispunjeni. Dakle, sve što je on tražio, da može da se montiraju solarni paneli, da može da se pravi vjetrogenerator, da može da se koristi jezero, voda koja je inače koristena od strane željezare, za nas bez ikakvih restrikcija je prihvatljivo. Mi ne možemo da uđemo u to da li on može sa turskim investitorima da dogovori cijenu ili ne, niti možemo da uđemo u ono što je, čini mi se, pošto je pominjanje taj 22. august, da mi sada garantujemo gospodinu Davidoviću šta će biti sa vladom 19. augusta. Se desi da gospodin Davidović odustane, naravno vlada neće ostaviti nijednog sekunda radnike na cjedilu i ovo u ponedjeljak će biti u kontekstu da se traži ili neki drugi partner ili da se traži neki modalitet sa Elektroprivredom. Bio sam kod radnika, dakle, u odnosu na razgovore koje smo imali sinoć i jutros, dakle, zakazan je sastanak u ponedjeljak u vladi. Biću ja kao predsjednik opštine Nikšić, predsjednik odbora direktora poljoprivrede i premijer Dritan Abazović, da porazgovaramo o ovim mogućnostima koje smo jutros spominjali, da li je moguće to realizovati ili ne, tako da u ponedjeljak ćemo imati više informacija o svemu tome i znaćemo koliko smo daleko stigli u rješavanju ovog problema. Milena, vidimo da si okružena radnicima željezare. Ne znam šta možemo pročitati sa njihovih lica. Šta nam možeš reći? Kako je njihovo raspoloženje i da li i dalje štrajkuju glađu? Pa, Dimitrije, njihovo raspoloženje nije ni malo dobro. Oni su već više od 24 sata na krovu upravne zgrade gdje se i mi nalazimo zajedno sa njima. U par navrata su danas iskandirali biznismenu Miodragu Daki Davidoviću, a u jednom momentu i raširili transparent na kome piše Daka prevara. Čujemo se, je li tako? Ono što želim da pitam, Milena, da li je bilo direktnih ili indirektnih kontakata sa gospodinom Davidovićem? Znamo da je u međuvremenu došlo do prebacivanja odgovornosti, da je sam gospodin Davidović zapravo krivicu svalio na vladu, da mu nije obezbijeđeno ono što je obećano, a to su obnovljivi izvori energije za željezaru, kao i pristup vodi i kamenolomu. Iz vlade su rekli da su učinili sve što su mogli. Dakle, šta nam o tome možeš reći? Pa upravo ti oprečni stavovi koji su se juče mogli čuti između nikšićkog biznismena Miodraga Davidovića, ali i sa druge strane premijera Dritana Abazovića, su negdje izazvali revolt kod radnika željezare i naveli ih na to da počnu štrajk glađu i da se nađu na samom krovu zgrade. Nego više o tome i da li su uopšte stupili u kontakt sa gospodinom Davidovićem, ali i premijerom, reći će nam moj današnji sagovornik, jedan od predstavnika radnika željezare, Ivan Vujović. Ivane, dobro večer i hvala vam što govorite za Novu M. Dobro večer i vama i hvala vama što ste došli da posjetite radnike željezare koji se ovo preko 24 sata nalaze na krovu fabrike. Pa evo, kao što ste kazali, tu ste već više od dan. Da li vam se neko obratio, da li imate bilo kakvu informaciju šta će se desiti sa željezarom i kako ste proveli noć? Pa jedino nam se obratio gradonačelnik Nikšića,
koji je došao sinoć i jutros takođe i saopštio nam i u popodnevnim časovima i saopštio nam je da je stupio u kontakt sa premijerom Abazovićem i da je dogovoren sastanak u 8 časova u ponedeljak ujutru, tako gdje će prisustvovati gospodin Abazović, gospodin Milutin Đukanović, predsjednik bora direktora Elektroprivrede, gradonačelnik Nikšića i predstavnici radnika. Gdje će na tom sastanku biti razgovarano o modelu preuzimanja fabrike. Mi smo shvatili da postoji mogućnost da Elektroprivreda bude novi vlasnik fabrike i mi se iskreno nadamo da je to izuzetno, da bi to bilo moguće i to je velika nada za radnike. Iz prostog razloga mislimo da ova fabrika može da funkcioniše, a pogotovo da može da funkcioniše ako je preuzme država i Elektroprivreda. Da li ćete nakon tog najavljenog sastanka noć provesti u svojim kućama ili dalje nastavljate štrajk glađu i hoćete li biti u ponedjeljak ispred zgrade vlade? Pa mi nastavljamo naš protest, to znači da nastavljamo boravak na krovu, nastavljamo štrajk glađu i nastavljamo blokadu željezare, blokadu fabrike iz prostog razloga što upravo u ovim trenucima obezbeđenje fabrike pokušava da nađe alternativne rešenja, alternativne mjesta gdje bi mogli da prolaze njihovi neki, da li kamioni, da li bilo šta, mi to ne znamo, ali mi smo najavili sinoć i rekli smo da smo obustavili svaki ulazak u fabriku i to sigurno nećemo dozvoliti. Tako da poslije ovog razgovora mi idemo obilazak fabrike zato što smo rekli da je ova fabrika naša, da smo mi novi vlasnici ove fabrike i sigurno da nećemo dozvoliti nikome da ulazi u fabriku bez našeg odobrenja. Ivane, hvala vam puno na razgovoru. Hvala i vama. Dimitrije, čuli smo šta nam je kazao predstavnik radnika Željezare Ivan Vujović. Milena, dok čekamo ponedeljak i eventualno rješenje, bila si među Nikšićanima, kakve su njihove reakcije i koliko su zapravo solidarni sa željezarcima? Pa Nikšićani se u potpunosti solidarišu sa radnicima Željezare. Generalno su stava da Željezara treba da radi i da je definitivno tim radnicima neophodno obezbijediti osnovne uslove za život. U nastavku predlažem da čujemo šta su nam poručili. Stvarno grozno, mogu reći. Baš jezivo. Treba isto pogledati, narod treba da živi. Oni imaju djecu, porodice. Grozno je. Užas, užas. Samo što grota što rade od njih, sramota. Neke sramota i državu i ovi koji su to dopuštili da dođu do toga. Nema šta komentar, sad vidi se sve to, svaka nije to samo željezare, ovi metalac i sve. Ovdje niko računa, sam radnička klasa. Ko vodi o radniku računa? To će riješiti, to bi više. Mi samo možemo to da nagađemo. Vlada neće ništa da uradi radnik, šta će radnici? Ovaj će daka tamo, hoće li preuzeti, neće li, ni to se ne zna. Eto, samo znam da je muka za radnika, drugo šta će biti, vidjet ćemo. Dimitrije, iskoristit ću priliku još samo da kažem da su od jutros ispred zgrade Željezare pripadnici policije, ali i da je u jednom trenutku jednom od radnika pozlilo, nakon čega je on prebačen u Nikšićku bolnicu, ali i par sati nakon toga i nakon što mu se stabilizovalo stanje, on se vratio sa svojim kolegama i nastavio protest. Svakako mi ćemo nastaviti da pratimo šta će se dogoditi sa sudbinom Željezare, ali u ovom uključenju toliko. Studio. Hvala ti puno, Milena. Dakle, poštovani gledalci, bila je to naša Milena Đuranović koja se javila ispred upravne zgrade Nikšićke željezare. U Crnoj Gori je nakon dramatičnih dana trenutno bez većih požara. Hercegnovski vatrogasci gase vatru koja se spustila gotovo do magistrale u dijelu između Veriga i Kamenara. Ministarstvo vanjskih poslova saopštilo je da se protipožarni avion iz Hrvatske juče u popodnevnim časovima uputio ka Crnoj Gori, ali da je, kako navode operativno-komunikacioni centar, obavijestio kolege iz Hrvatske da angažovanje vazduhoplova u tom periodu nije potrebno. Ministarstvo se na Twitter nalogu zahvalilo Hrvatskoj na spremnosti da pomogne gašenju požara u Boki Kotorskoj. To je, kako se navodi, urađeno sljedećeg dana, uprkos tome što je hrvatska flota bila desetkovana kvarovima uslijed požara koji su harali u toj državi.
Brojni požari još jednom su pokrenuli lavinu skepse kako su namjerno izazvani da bi zemljište, koje je nekada pokrivala vegetacija, bilo proglašeno gradsko-građevinskim, to jest da bi bila omogućena gradnja. Agencija za zaštitu životne sredine, međutim, saopštila je da će za svaku procjenu uticaja na opožarenim zemljištima biti zahtjevano nulto stanje biodiverziteta i da će proces izdavanja takvog tipa dozvole trajati najmanje 5 do 10 godina. Poručuju i da gdje se ne obnovi biodiverzitet, neće davati saglasnost na procjene uticaja na životnu okolinu. O tome za Novu M Milan Gazdić, direktor Agencije za zaštitu životne sredine. Proces izdavanja dozvola u buduće trajeće najmanje 5 do 10 godina za sve projekte koji se planiraju na opožarenim površinama. To jest, trajeće sve dok opožarene površine ne budu prirodnim putem vraćene u prvobitno stanje, gdje to naravno bude moguće. Tamo gdje to ne bude moguće, gdje se biodiverzitet ne obnovi, agencija neće davati saglasnost na procjenu uticaja na životnu sredinu. Suština procjene uticaja jeste da se na adekvatan način procjene svi mogući uticaji na životnu sredinu, a to nije moguće dok se ne obnovi stanište. Ministarstvo vanjskih poslova proglasilo je jednog diplomatu ambasade Rusije akreditovanog u Crnoj Gori za personu non grata. Iz ministarstva su saopštili da je taj ruski diplomata proglašen za nepoželjnu osobu zbog aktivnosti koje su u suprotnosti sa članom 9 Bečke konvencije o diplomatskim odnosima. Formalna odluka o tome uručena je danas ambasadoru Rusije Vladislavu Maslenikovu, navodi se u saopštenju. Nuklearna elektrana Zaporožje trenutno nije bezbjednosni rizik uprkos stalnom ruskom granatiranju, objavila je Međunarodna agencija za atomsku energiju, ali bi se to moglo promijeniti u svakom trenutku. Ujedinjene nacije pozvale su na trenutni prekid svih vojnih aktivnosti oko Zaporožja, upozoravajući da bi svaka šteta mogla dovesti do katastrofalnih posljedica u regionu, ali i šire. Ruski i ukrajinski zvaničnici se i dalje međusobno optužuju. Međunarodna agencija za atomsku energiju zatražila je u Savjetu bezbjednosti UN-a pristup nuklearnoj centrali u Zaporožju, koja je, kako su kazali, veoma ozbiljna, kao i da situacija može da izmakne kontroli. Zaključili smo da za sada nema prijetnji po bezbjednost kao rezultat vojnih akcija, ali to može u svakom trenutku da se promijeni. Jedna je eksterna linija visokog napona i jedna koja služi kao podrška termostatusu oštećene u granatiranju. Zato obje strane treba da sarađuju i dozvole posjetu naše misije. Ukrajinski ambasador pri UN-u kaže da je njegova zemlja spremna da pomogne organizovanju posjete i obezbjeđivanju puta preko teritorije koju kontroliše Ukrajina. Stated loud and clear. Treba da čujemo jasno i glasno da Rusija dozvoljava agenciji da dođe hitno i bez uslova i da neće opstruirati njen dolazak. Drugo, treba deminirati okolinu postrojenja. Treće, uklonite vojsku i oružje. Dosta je igara. I Rusija obećava da će pomoći organizaciji posjete, a SAD pozivaju na uspostavljanje demilitarizovane zone oko nuklearke. Ruski ambasador u Ujedinjenim nacijama je kazao da to nije opcija, jer bi elektrana bila podložnija provokacijama i terorističkim napadima. Pozivamo vođstvo UN-a i Agencije za atomsku energiju da bez ikakvih diplomatskih formulacija ukažu na pravi izvor prijetnje, a prave razmjere nuklearne katastrofe u Zaporožju je teško i zamisliti. U ovom slučaju odgovornost za to će snositi Kijev i oni koji ga podržavaju. Ukrajina ima za cilj da prije zime evakuiše 2/3 stanovnika iz oblasti koje kontroliše na istoku Donjecka, jer ljudi, kako je navedeno, neće moći da obezbijede grijanje zbog oštećene infrastrukture. Vlada planira da evakuiše oko 220.000 ljudi. Sa međunarodne scene jedna zanimljiva informacija. Banda pljačkaša banaka u Rimu bila je prinuđena da pozove u pomoć policiju da ih izvuče iz tunela koji su sami iskopali, ali se on srušio tokom pljačke koja je očigledno bila loše isplanirana, objavili su italijanski mediji. Pripadnici spasilačke službe izvukli su povrijeđenog muškarca iz urušenog tunela i prevezli ga u bolnicu, dok je policija privela trojicu njegovih saučesnika u pljački. Dva Rimljana i dva Napolitanca iskoristili su dugi vikend usred Ferragosta, kada je većina italijanskih preduzeća zatvorena, da provale u banku i obližnje firme. Ali njihov plan se izjalovio jer su tunel loše iskopali.
Koliko god upravljala životima svojih podanika, politika srećom nije uvijek svemoćna. Tako je, uprkos preporukama državnih funkcionera Srbije da građani te zemlje ne odmaraju u Hrvatskoj, ove godine čak 20% više srpskih turista duž Hrvatske obale Jadrana nego što ih je bilo rekordne 2019. Kod susjeda ne odlaze samo kao ljetni gosti, već sve više i kao radnici. O tome izvijestila zagrebačka N1 televizija. I ovo ljeto 27-godišnji Milan iz Novog Sada provodi na hrvatskom Jadranu radno. Ovdje sam već treću sezonu, drugu u Crkvenici. Jednu sam godinu bio na bol na Braču. Jesi zadovoljan plaćama u odnosu na ono što možeš dobiti u Novom Sadu? Jel se može preko ljeta zaraditi? Da, može. Zadovoljan sam s tim jako. Tako da ono, mislim da ću nastaviti dalje da dolazim. Bez radne snage iz inozemstva sezonu ne bi mogli preživjeti ni u ovom hotelu s 4 zvjezdice. Hotel je pun većinom stranih gostiju. Ove godine je bilo vrlo teško, čak i teže nego prošle godine. Mi smo prošle godine udio stranih radnika bio 20% udio u našoj radnoj snazi, ove godine 40%. Odnosno, prošle godine 100 radnika, ove godine 300 radnika. Trendovi se mijenjaju, pa je tako ove godine najviše radnika stiglo iz Indije i Nepala. Ali i dalje ima i radnika iz susjednih zemalja. Milutin dolazi iz Novog Sada. Zadovoljan sam. Mislim, čim kad sam ovdje još, znači da sam zadovoljan, znači da nisam sigurno bi otišao. U Jadranu jesam prvu sezonu, inače ovo mi je treća sezona što tiče Hrvatske. Radnici Srbije su nama stvarno vrlo dobri, tu ne postoji jezična barijera što je vrlo bitno, tako da zadovoljni smo i sa radnicima i Srbije i Bosne, a pogotovo Makedonije ove godine, moram reći. Neka ima tko što hoće u Hrvatskoj, ali on nema i njega to ne zanima. Ističe danas ponovno srbijanski predsjednik Vučić, kojeg Hrvatsko more ili, kako kaže, Primorje, isto tako ne zanima. Vučić i ostali SNS-ovci nastoje ovih dana zaokupiti srpsku javnost raspravom o tome je li ljetovanje u Hrvatskoj nedomoljubno. Još veći greh mi je što neću da idem kod njih na more. Nitko me brani. Niti vodim kampanju protiv toga. Hiljade naših ljudi otišlo na njihovo primorje, pošto nije more njihovo. Da odgovaram na priče, na to što kažu, pa Vučić nema ništa u Hrvatskoj, pošto nisu mogli da mi nađu kvadratni metar peškira. I sad ja sam kriv što neki drugi imaju. Pa neki imaju. Njihova stvar, njihov posao. Turiste na plažama izjave srpskih političara koji svojim građanima govore da ne odlaze na ljetovanje u Hrvatsku ne impresioniraju previše. Pa ja mislim da svaki čovjek svoj novac može trošiti onako kako ga je zaradio. Ako si ga pošteno zaradio, možeš ga potrošiti gdje treba, a ne da meni netko treba govoriti gdje bi ja svoj novac trošio. Ja mislim da more ovdje svako sa dobrim namjerama je dobro došao. To ne bih komentirao. Da. To je već politika što se tiče naroda. Mogu da dođu i da se ponašaju slobodno. Da. Dobrodošli svakdje, a ne treba da slušaju političare. Ja sam došla ovdje, nisam slušala nikoga, zato što mi je lijepo. Je li tako? I to bi trebao biti i jedini kriterij. Ljetujte tamo gdje vam je lijepo i gdje se osjećate dobro i dobrodošlo. Pa tko što govorio? Jelena Bokun, N1. Odlazimo u Budvu. Odbor povjerenika sa 4 glasa za i 2 protiv imenovao je Mila Božovića za novog predsjednika opštine. Povjerenik Miloje Nišović obrazložio je da za tu mogućnost, odnosno da za to mogućnost daje zakon o lokalnoj samoupravi. Uoči sjednice budvanske demokrate najavile su da će, ako Božović bude izabran, podnijeti tužbu Upravnom sudu. Nakon polaganja zakletve Božović je poručio da je uvijek radio u interesu Budve i njenih građana, te da je njegovo današnje imenovanje potpuno u skladu sa zakonom. Na samom početku želim da kažem da mi je izuzetna čast što sam izabran na funkciju predsjednika opštine i što ću imati priliku da radim u najboljem interesu svih građana Budve. Ovom prilikom želim da se zahvalim Marku Carjeviću za sve što je uradio za naš grad u prethodnom periodu, koji nimalo nije bio lak. Uz konstantnu političku obstrukciju sa kojom je opština Budva suočena zadnjih godina. Iskreno vjerujem da je urađeno i postignuto najviše moguće. U periodu iza nas prošli smo brojne izazove, među kojima su bila 2 najvažnije. Prvi je bio odbrana izborne volje 2020. godine, kada nismo dozvolili političku korupciju da ponovo zavlada naših grada. Drugi je odlučna borba za odbranu naših svetinja i otpočinjenja procesa konačne demokratizacije Crne Gore. Gospodina Božovića je
predložio direktno Dritan Abazović, naravno u dogovoru sa gospodinom Mandićem. Ono što je dalji scenarij, da će vjerovatno neko narednim danima nakon današnjeg izbora gospodina Božović, potpredsjednik opštine, biti neko iz URE, i tada će biti taj, da kažem, dogovor koji je napravljen između kojeg iz Fronta i URE definitivno završen. U načinu na koji se ovo dešava, mogu reći slobodno ova lakrdija koja se danas dešava, gramzivosti gospode iz URE, iz Demokratskog fronta, ja ne mogu ništa da pričam, oni su to sve rekli sami o sebi 2020. godine, jer na isti ovakav način, doduše malo gori sa ovim specijalcima, ali u suštini, isti način je DPS i gospodin Divanović došao ovdje. Budvanski odbor Demokratske partije socijalista pozvao je premijera Abazovića da odgovori na, kako su istakli, sve češće glasine da su doskorašnji predsjednik opštine Budva Marko Carević povukao sa te funkcije u dogovoru sa njim, te da mu je navodno garantovao zaštitu od krivično-pravne odgovornosti zbog brojnih zloupotreba. Ostajemo u Budvi. Prosvjetni radnici sastali su se sa premijerom Dritanom Abazovićem, kojim je rekao da je vlada spremna da plati stanarinu dok se ne premosti težak period za njih do konačnog rješenja problema. Naredni sastanak zakazan je za ponedjeljak, na kome će se razmotriti i prijedlog prosvjetara, koji traže da država u saradnji sa investitorom otkupi dug prema bankama. Treba proaktivnim djelovanjem da pokušamo da im pomognemo. To od naše strane sigurno neće izostati, a da li će taj obim pomoći biti dovoljan da oni budu prezadovoljni, u to nisam siguran, ali vjerujem da u jednom racionalnom, sa jednim racionalnim dijalogom možemo naći rješenja. Ja ovdje apelujem na investitora, na onoga ko je gradio zgradu, da i on pokaže odgovornost, ipak se radi o našim građanima, i da je jako ružna i loša slika cijele države, pa i opštine Budva, da imamo već duži vremenski period prosvjetare koji protestuju na otvoreno. Istovremeno sam predložio ono što mi već nekoliko dana predlažemo, a to je da vlada Crne Gore, pa eventualno i u saradnji sa suinvestitorom opštinom Budva, da otkupi dug prema bankama, a onda da 140 korisnika u ugovornom odnosu počne da vraća taj novac državi i opštini Budva. Ili samo državi, zavisno od situaciji, zavisno od tome kako bi se napravio ugovorni odnos. Ovog trenutka ponovo idemo na Cetinje, gdje je danas došlo do tragičnih događaja u kojima, prema još nepotvrđenim informacijama, ima poginulih i ranjenih. Tamo je naša koleginica Irena Radulović, koja će nam saopštiti da li ima novih i preciznijih informacija. Još uvijek, Dimitrije, nema zvaničnih informacija od nadležnih, ali kako nezvanično saznajemo, Cetinjanin Vučko Borilović je nakon kraće porodične svađe potegao pištolj i pucao više osoba koje su se nalazile kod vladinog doma. Borilović je, prema našim saznanjima, napravio pravi masakr pucavši na svoju porodicu i prijatelje koji su pokušali da ga spriječe u naumu da nasumično puca na prolaznike. Ovdje u naselju Medovina okupljen je veliki broj građana Cetinja, a kako nezvanično saznajemo, ubijeno je više osoba. Dimitrije, toliko za ovo uključenje. Naša ekipa ostaje i dalje na Cetinju. Koleginica Irena Radulović javila se sa Cetinja. Tokom posljednja 24 sata nije bilo prijavljenih smrtnih slučajeva od posljedica COVID-19, dok je inficiranih bilo 641. Prijavljen je oporavak od 846 pacijenata, pa je ukupno aktivno 4956 slučajeva koronavirusa. Aktuelne epidemiološke mjere protiv koronavirusa ostaju na snazi narednih 14 dana, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. Podsjećamo, trenutno je na snazi obavezno nošenje maski u zdravstvenim ustanovama, kolektivnim centrima i sredstvima javnog prevoza. Također u objektima od vitalnog značaja, prodavnicama prehrambene robe, apotekama i benzinskim stanicama. Maske će i naredne dvije sedmice biti obavezne na aerodromima, željezničkim i autobuskim stanicama.
Stigli smo do aktuelnosti sporta, poslije budućnosti i fudbaleri Sutjeske dobili su novog trenera, to je Nenad Brnović. Košarkaši Crne Gore nastavljaju pripreme bez povrijeđenog Nikola Ivanovića. Kroz sportski blok vodi vas kolega Uroš Radulović. Nenad Brnović je zvanično novi trener Sutjeske. Informacije stiže sa adrese Nikšićkog kluba. Nekadašnji fudbaler ZT budućnosti i Partizana, koji je nosio i dres reprezentacije Jugoslavije, dogovorio je dvogodišnju saradnju. 42-godišnji stručnjak je radio u omladinskom pogonu Partizana, bio je i pomoćnik u stručnom štabu Aleksandra Stanojevića. Brnoviću je ovo prvi samostalni posao, mada je 2015. godine na 5 mečeva vodio tim ZT nakon ostavke Miodraga Martaća. Brnović je naslijedio Miliju Savovića, koji je nakon osvajanja titule platio ceh lošem nastupu u Evropi. Sutjeska je prvo eliminisana u kvalifikacijama za Ligu šampiona od Ludogoreca, a potom i u kvalifikacijama za Ligu konferencija. Bolji je bio Klaksvik sa Farskih ostrva. Ekipa je u prva tri kola domaćeg prvenstva sakupila 4 boda, a Nenad Brnović debitovaće u subotu protiv Iskre. Dakle, najveći crnogorski klubovi dobili su nove trenere nakon odlaska Aleksandra Nedovića. Klub u budućnosti preuzeo je Miodrag Đudović. Tim selektora Boška Radovića je kompletiran. Pripremama košarkaške reprezentacije Crne Gore priključili su se Bojan Dubljević, Marko Simonović i Kendrick Perry, pa će Crveni narednih 12 dana raditi punom parom do početka posljednjeg kvalifikacionog ciklusa za Mundo Basket. Ekipi će mnogo nedostajati Nikola Ivanović zbog nezgodne povrede Ahilove tetive, definitivno je otpao za predstojeće akcije. Međutim, raduje povratak Marka Simonovića, talentovani košarkaš Chicago Bullsa, poslije godinu je opet u bojama nacionalnog tima. Sigurno i prija i da i kad sam došao malo na odmor i sada kad sam se priključio reprezentaciji, pogotovo što poznajem sve ove momke od ranije i sigurno da mi prija i da ja dočekam da nastavimo sa treninzima. Na pitanje kako je zadovoljan prvom godinom u NBA ligi, 22-godišnji centar odgovara. Generalno NBA je proces i sve to mora da ide polako, tako da zadovoljan sam i pogotovo sada ovom ljetnjom ligom koju sam igrao u Vegasu, tako da mislim da sve ide kako treba i da će sve stvari ići svojim putem. Poslije Holandije i Slovenije vrijeme je za novog sparing partnera. Naša reprezentacija sutra u Beogradu igra duel zatvoren za javnost protiv selekcije Srbije. Mislim da kroz neki period i kroz neki ritam treninga da ćemo sve gledati bolje i da naši igrači gledati bolje. Simonović ne krije. Unutar ekipe već se razmišlja o Bosni i Hercegovini, prvom rivalu u posljednjem krugu kvalifikacija za Mundo Basket. Taj duel igra se 24. avgusta u Podgorici. Gosti stižu u najjačem sastavu, predvodit će ih Musa i Nurkić. Bosna je jedan vrhunski protivnik, ni malo naivna ekipa, već su pokazali u proteklim godinama da mogu da igraju sa ozbiljnim ekipama, tako da još pogotovo sada kada im se Nurkić priključio, centar sa ozbiljnim NBA iskustvom, tako da biće sigurno jedan težak posao za nas, ali mislim da mi ćemo na našem terenu i moramo dati sve od sebe da ostvarimo ono što želim. Simonović tvrdi da je ekipa sada fokusirana samo na kvalifikacije. 3 dana poslije duela sa Bosnom i Hercegovinom, Crna Gora gostovaće Litvaniji. Potom putuje za Gruziju na evropski šampionat, koji startuje 1. septembra. Rivali Crne Gore bit će Turska, Belgija, Bugarska, Španija i Gruzija. Nezaustavljivo djeluje Nick Kyrgios poslije titule u Washingtonu. Igra Australijanca govori da je i favorit za titulu Mastersa u Montrealu. Skinuo je skalp prvom teniseru svijeta Danilu Medvedevu, a sada je pobjedio sunarodnika Alexa De Minora 6-2, 6-3. Rival Kyrgiosa u četvrtfinalu bit će Hubert Hurkacz, koji je prethodno savladao Alberta Ramosa. U Montrealu odlično igra Jack Draper. 20-godišnji Britanac je uspio da eliminiše Stefanosa Tsitsipasa, a sada i Gaela Monfilsa. Dobio je Draper prvi set 6-2 protiv iskusnog Francuza, koji je potom predao duel. Draper u narednom kolu za rivala ima Pabla Karenja Bustu, koji je u 2 seta 6-2, 6-4 počistio Janika Sinera. Pobjedom nad Cameronom Norijem četvrtfinale izborio Felix Auger-Aliassime. Njegov rival će biti Kasper Ruud. Norvežanin je preskočio u 3 seta Bautistu Aguta. Tommy Paul igra sjajno. U prošlom kolu je savladao Carlosa Alcaraza, a sada Marina Čilića. Naredna prepreka za Amerikanca je Daniel Evans. I naslovi dnevnika još jednom.
Neimenovani muškarac otvorio kod vladinog doma vatru na sugrađane. Prema prvim informacijama ima poginulih i ranjenih. Navodno je u pitanju porodični sukob. Premijer Abazović kaže da ima komunikaciju sa pobjednicima parlamentarnih izbora 2020. A u intervju za Novu M odgovara i na pitanje DF-a da li je nakon 19. avgusta moguća nova većina koju će činiti upravo ti politički subjekti. Ja nisam odgovarao na pitanje vezano za DF o tome da li može da se revitalizuje ona većina od 30. avgusta, što se mene tiče može. Željezarci i dalje na krovu upravne zgrade čekajući biznismena Davidovića i premijera Abazovića. Gradonačelnik Kovačević predlaže da ih kupi Elektroprivreda i najavljuje sastanak u vladi za ponedjeljak. Šta kažu Nikšićani? Grota, šta rade od njih? Sramota. Neke sramota i državu i ovi koji su to dopuštili da dođu do toga. Nakon brojnih požara u Crnoj Gori, Agencija za zaštitu životne sredine poručila da tamo gdje se ne obnovi biodiverzitet, neće davati saglasnost na procjene uticaja na životnu okolinu. Proces izdavanja dozvola u buduće trajeće najmanje 5 do 10 godina za sve projekte koji se planiraju na opožarenim površinama. S jutra povremeno kiša, pljuskovi i grmljavina. Najviša dnevna temperatura 29 stepeni. Bio je ovo težak dnevnik. Budimo večeras sa građanima prijestolnice. Hvala na pažnji.